Milić.info. Utorkom od 13 časova, investicije, privreda, budžet opštine i druga aktuelna pitanja, teme su kojima se bavimo. Poštovani slušaoci, želimo vam dobar dan. Ovo je emisija Milići Info, a naš današnji gost je načelnik opštine Milići Marko Savić. Sa načelnikom Savićem razgovaramo o budžetu, investicijama i planovima za naredni period. Milići Info. Gospodine Saviću, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i dobar dan vašim slušaocima. Evo dakle, kraj je godine, pa nekako vrijeme je da se sumiraju određeni rezultati, šta je ono što je urađeno, šta je ono što se planira uraditi. Prošle sedmice održana je 6. redovna sjednica Skupštine opštine Milići. Usvojene su odluke vezane za budžet kao jedan od, da kažem, najbitnijih dokumenata koji donosi Skupština i koji izrađuje lokalna samouprava. S obzirom na epidemiološku situaciju, jeste li vi zadovoljni kako je do sada budžet izvršen? Pa naravno da smo zadovoljni, budžet je u suštini nešto što se planira i to jeste jedan od najvažnijih dokumenata za funkcionisanje jedne lokalne uprave. Ono što je važno istaći da je budžetski okvir za 2021. godinu nama bio planiran u nekoj visini od 5.700.000 maraka. Kao što si napomenuo, u prvoj polovini godine zbog ovih epidemiološke situacije i zbog svega, mi smo imali malo lošije punjenje budžeta i to ono se otprilike odnosilo umanjeno za nekih 2%. Ovo umanjenje se najviše i odnosilo na manje prihode od uprave za indirektno oporezivanje, jer uvijek ti, da kažem, ta sredstva od tih poreza od uprave za indirektno oporezivanje u najvećoj mjeri i učestvuju u nekoj ukupnoj masi budžetskoj na nivou godine. Negdje u ovom drugom dijelu godine mi smo imali značajno popravljeno punjenje budžeta u tom smislu, tako da smo negdje realizacijom za 9 mjeseci bili izuzetno dobro smo stajali, te smo i usvojili rebalans koji je, da kažem, negdje značajno veći, negdje za oko 580.000 maraka ili približno negdje oko 10% u odnosu na planirani budžet, planiramo da se ostvari do kraja godine. Tako da bi neki ukupan budžetski okvir za ovu godinu bio negdje oko 6.240.000 maraka, onako ugrubo, što jeste značajno uvećanje. Naravno, ovome su doprinijeli neke aktivnosti koje smo mi provodili vezano za samu naplatu određenih prihoda. Da kažemo, možda u nekom ranijem periodu tim nekim stvarima i nisu pridodavane neke velike važnosti. Mi jesmo i to će se posebno reflektovati na ovaj budžet za 2022. godinu. Treba napomenuti da je na ovoj sjednici su usvojeni nacrti ovih svih dokumenata. Znači, počev od rebalansa budžeta, počev od plana investicija i počev od samog nacrta budžeta za sljedeću godinu. I u toj sljedećoj godini mi ćemo sigurno imati ove neke efekte u većoj mjeri izražene. Kad govorimo o tim nekim stvarima koje smo mi, da kažem, negdje preduzeli, a vezano za povećanje naplate prihoda, to su sredstva koja su uglavnom odnosi na naplatu poreza na nepokretnosti. Mi smo u nekom prethodnom periodu imali, pa mogu slobodno i reći, jednu vrstu nepravde prema jednom, da mogu slobodno reći, najvećim dijelu građana, jer od negdje ukupno 102.000 katastarskih čestica, koliko broji ukupno područje opštine Milići, mi smo uspjeli da identifikujemo negdje oko 26.000 katastarskih čestica za koje nije bio prijavljen porez, što znači da jedan dio ljudi koji ovdje ima imovinu nije nikad plaćao taj porez. Ono što je negdje u suštini okolnost, mi imamo mogućnost da tražimo potraživanje naplate tog poreza za poslednjih 5 godina,
Mi smo, da bi mogli da uopšte realizujemo ovo, svakav izuzetno istrpne pregovore sa poreskom upravom, potpisali smo i sporazum sa njima, konkretno tamo smo i zadužili neke tri pripravnice koji su uspjeli smo da se izborimo i za te neke pristupne šifre vezano za poreske prijave i oni intenzivno radi na unošenju ovih poreskih prijava. Također oni su, da kažem, vršu opomenu sa zvanja i sami poreske uprave ovih pojedinih poreskih dužnika, te smo imali povećanje te vrste prihoda. Međutim, pored toga, negdje planirani budžetski okvir u nacrtnoj formi je za oko 2% manji nego planirani okvir u prošloj godini. Zašto je ovo izraženo? Iz razloga što vi znate da je zbog ublažavanja posljedica izazvane pandemijom virusa korona, neoporezivi dio plate je povećan. Ovo je neka, da kažem, mjera kojom je Vlada Republike Srpske imala namjeru da olakša poslovanje svih privrednih subjekata, ali naravno to se odrazilo na umanjenje samih poreskih prihoda, te iz tog razloga mi ćemo u sljedećoj godini, bez obzira što smo ove neke stvari vezano i za poreske prijave o kojima sam pomenuo, vezano i za komunalne nadoknade na kojima smo također radili, na opomenovi dužnika i procesuiranju, da kažem, isti kroz ovaj pravosudni sistem, gdje ćemo imati sigurno u sljedećoj godini vidljiva povećanja u nekom smislu prihoda od poreza, imat ćemo određenu vrstu umanjenja. Malo sam prije napomenuo da je u suštini nama, da kažem, taj izvor od uprave za indirektno oporezivanje u najvećoj mjeri, znači preko 65% učestvuje u ukupnoj budžetskoj masi. Mislim da će u suštini okvir ovaj budžeta se mijenjati. Mi smo njega koncipirali sada u nacrtnoj formi na osnovu ovih nekih parametara koji smo imali. Mi evo već u ovim danima sada, bukvalno je juče, odnosno u petak je donesena odluka vlade o finansiranju određenih infrastrukturnih projekata koje smo mi kandidovali u ukupnoj visini nešto preko 700.000 maraka. Mi ćemo vidjeti na koji način će ova sredstva biti plasirana uopšte. Mi će, ukoliko ona budu plasirana putem granta u smislu uplate nama, onda će se i ovaj budžetski okvir povećati. Također imamo još nekih projekata koje smo također odradili, pripremili, kandidovali, tako da evo, imat ćemo negdje u ovom periodu i sam tu proceduru javne rasprave u odnosu na sve ove strateške dokumente koje smo donijeli, pa ćemo vidjeti, usaglasit ćemo. Uglavnom, mislim da je, kad posmatramo ukupno neku financijsku situaciju, uopšte mi smo dosta radili da se napravi ta neka financijska stabilnost. Opština također ima likvidnost koju treba da ima za neko normalno poslovanje. Mislim da će to, da ćemo, da kažem, u sljedeću godinu ući financijski zdravi, bez nekih obaveza prema dobavljačima koje je u značajnoj mjeri bilo i koje smo uspjeli da isplatimo. Ja bih samo htio napomenuti da opština također ima izuzetno financijski zahtjevno je kreditno zaduženje koje je uzeto u dva navrata u nekom prethodnom periodu i negdje u suštini na godišnjem nivou negdje oko 585.000 maraka mi damo za vraćanje tih kreditnih obaveza, evo to je u suštini 10% budžeta. Također na skupštini je usvojen nacrt plana investicija, negdje oko 14 miliona, čini mi se, je otprilike taj plan. Kojim projektima je dat prioritet? Evo, recimo, ja sam gledajući taj nacrt plana investicija uočila da, recimo, 6 miliona, možda i najviše je planirano za prečistač otpadnih voda. Pa hoće li se tome dati prioritet ili će možda kako će biti?
Pa ovaj okvir plana investicija je izuzetno visok i on iznosi negdje 14 miliona maraka. Evo ja ću napomenuti da je recimo ove godine smo imali realizaciju negdje oko 4 miliona i 300 hiljada investicija. Gledano u odnosu na budžet, vidimo da je to u suštini značajan obim investicija. Naravno, sve ove investicije, pogotovo kad pričamo o ovim kapitalnim investicijama, za nas bi bile nezamislive bez podrške vlade Republike Srpske. Dobro ste primijetili, mi smo imali nekoliko kapitalnih stvari koje smo stavili tamo ovaj plan investicija i one u suštinu u najvećoj mjeri sublimiraju čini ovu cifru takvu kakva jeste. Konkretno, kad se radi o ovom programu prečišćavanja otpadnih voda i izgradnje određenih infrastrukturnih zahvata na vodosnabdijevanju, mi smo iskazali interes i prijavili smo se za jedan projekat Evropske investicione banke koji sadrži kredita i grantovska sredstva. Kreditna sredstva su u suštini vrlo povoljna i otplaćuju se dugoročno, a u suštini nam znači da riješimo određene probleme koje imamo kad je riječ o prečišćavanju otpadnih voda i ispuštanju tih otpadnih voda u sam recipijent. Negdje u suštini je prema tom nekom planu je predviđeno 2 miliona maraka kroz kreditno dugoročno zaduženje, 2 miliona eura, izvinjavam se, kroz kreditno zaduženje, a milijun eura bi bio grant, što je, da kažem, ovako izuzetno povoljno i mi nismo jednostavno htjeli ostati nemi na ovu priliku, prijavili smo se tu, iskazali smo interes, mi ćemo vidjeti kako će se to odvijati, samim tim smo bili obavezni da uvrstimo ovu investiciju u plan investicija i eto je ona sama praktično, da ne kažem, vuče polovinu ovaj plan investicija. Pored navedenog projekta, neki od kapitalnih projekata su sigurno izgradnja ovog novog administrativnog centra za koji je planiran ukupno u visinu 3 milijuna maraka, zatim izgradnja, naravno kad kažemo 3 milijuna maraka mislimo ne samo na izgradnju nego da kažem izgradnju, opremanje, uređenje okolnog prostora. I naravno imamo još jedan veliki kapitalni projekat u visinu od milijun maraka, a koji smo iskazali interes preko jedinice za koordinaciju poljoprivrednih projekata. On se odnosi na navodnjavanje poljoprivrednih površina. U ovom, da kažem, budžetu bilo bi obuhvaćeno projektovanje sistema navodnjavanja za kompletno područje opštine, kao i realizacija jednog ili dva lokaliteta, kakav lokaliteta, mislim na neko širi područje, recimo područje neke mjesne zajednice ili slično, gdje imamo intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju zasade, kako bi na taj način naše poljoprivrednike učinile konkurentni. Od ostalih nekih projekata koji su ovdje kandovan, svakako da ova neka putna infrastruktura također ima značajno mjesto. Mi planiramo i želimo da uredimo tu neku putnu infrastrukturu. U ovoj godini mi smo, da kažem, imali nešto manji intenzitet nego što je to bilo u prethodnim godinama, što je logično jer smo imali na raspolaganju kreditna sredstva. Mi smo ove godine ukupno uradili negdje oko 2,2 km asfaltnih puteva na području opštine Milići. Konkretno asfaltirane su neke dionice gore u Jovićima, asfaltirana je dionica puta prema Bišini, asfaltirana je putni pravac Zagrebnica Pobuđaci, asfaltirana je dionica jedna putnog pravca gore prema Gornjoj Lukavici. Nama, mi smo imamo usvojen taj srednjoročni plan ulaganja, imali smo izuzetno intenzivne, malo sam prije napomenuo, radove na asfaltiranju i putnih pravaca krajem 2019. a najvećim dijelom toku 2020. godine. U tom nekom ciklusu asfaltirali smo negdje oko 35 km asfaltnih puteva, što jeste ovako da kažem značajna investiciona aktivnost.
Kada govorimo o infrastrukturi, također rađeno je i na drugim infrastrukturnim projektima poput vodovoda, uređenja obale rijeke Jadar. Dokle se tu stiglo, kad možemo očekivati, evo, kraj, recimo, kada je u pitanju vodovod? Pa evo, što se tiče vodovoda, negdje su u suštini radovi praktično pri samom kraju. Ostalo je, mislim da će u srijedu ovdje boraviti predstavnici preduzeća Zvorni putevi na asfaltiranju ovih nekih dijelova ulica koji su prekopani i vraćanju u prvobitno stanje. Ostaje još jedan dio, da kažem, priključaka koji u suštini projektnom dokumentacijom nije bio sagledan, za koji ćemo morati da kažem izraditi, kako određena domaćinstva ne bi ostala bez vodosnabdijevanja. Sama realizacija ovog projekta, ja ne moram da posebno pominjem, to je izuzetno važan kapitalni projekat na području opštine Miliće. Mi smo u realizaciju ovog projekta uložili ukupno 1.015.000 maraka. Projekat je većinski finansiran, da kažem opet, zahvaljujući vlade Republike Srpske, grantom vlade Srbije u iznosu 300.000 eura, to je negdje nepunih 600.000 maraka, dok je negdje oko 415.000 maraka obezbeđeno iz samog budžeta opštine. Pored toga, mi smo, pošto smo također se kreditno zadužili u tom smislu, mi smo također učestvovali gore kao neke, dakle, većinski investitor, finansirali smo gore vodovod jama Drvinta Lukić polje, gdje smo u suštini napravili taj neki prsten, jer smo spojili odozgo i taj vodovod kako bi se napravile pretpostavke da se riješi gore neka vodovodna infrastruktura u Mišićima, koja, gdje ljudi u suštini nisu imali pritisak, i negdje u suštini ćemo vidjeti da li ćemo uspjeti to uraditi do kraja godine, ali evo, cilj nam je kad se završu ovi radovi na vodovodu, gdje ćemo konačno imati tu neku situaciju da izbacujemo taj stari cementno-azbestni cjevovod iz upotrebe, da smanjujemo te neke gubitke na mreže koje su bile zahvaljujući tom nekom poroznom lošom cjevovodu, da uradimo i gore taj dio vodozahvata vezano za Mišiće i konkretno gore ovaj dio prema Živanovićima. Što se tiče uređenja obale rijeke Jadar, imaju još i neki planovi dodatni? Ovo je jedan vrlo važan također projekat. Mi smo u suštini dobili podršku od javne ustanove Vode Srpske za realizaciju jedne dionice od Crkvenog mosta do Ušća. U međuvremenu, u toku samog izvođenja radova, mi smo uočili da je u suštini gore ovaj dio koji je bio u Mišićima, konkretno u naselju gora Preprano, gdje su u suštini ljudi malo objektivan problem na svako plavljenje. Mi smo negdje uputili inicijativu ka vodama da se to prioritetno gore riješi, a da se ovo rješava kroz neke etape. Taj dio gore je završen, on je koštao negdje oko 300.000 maraka. Ukupan iznos ugovora iznosio je 2.600.000 i negdje smo još, da kažem, uspjeli da se izborimo za neki stotinjak hiljada maraka dodatnih sredstava. Radovi se konkretno sad izvode dole prema Ušću. Jedan dio te dionice će biti završen do kraja godine, a da kažem, početkom sljedeće godine ćemo završiti radove dole skroz do Ušća. Uporedo sa ovim radom, mi smo krenuli i u proces izrade projektne dokumentacije vezano za regulaciju dijela obale i regulaciju voda na onom tamo platou na kojem se nalazi fabrike Savox i Soligna, gdje ćemo u suštinu raditi projektnu dokumentaciju za taj dio obale, jer tamo postoji, da kažem, problem na tom dijelu, jer je onaj dio tamo nasip, dosta tog nasipa potiče i od, da kažem, neki otpada onog drveta. Također velika količina nekih tih površinskih voda, posebno u vrijeme padavina se odsko sliva sa onog brda, i to je jedan kompleksan i zaseban projekat koji treba da sagleda probleme na tom tam dijelu. Također Vode Srpske sufinansirava projekat
sa 50.000 maraka, ostatak će finansirati opština Mjelić. Poslednjih mjeseci lokalna uprava, dakle, vodi pregovore sa elektrodistribucijom, odnosno konkretno Elektrobijedinom, za poboljšanje elektrosnabdjevanja na području opštine. Od 1. novembra uslužni centar startuje sa radom. Startova. Evo, dakle, u tom smislu, šta nam možete reći, koji su to još planovi? Pa evo, što se tiče, ovdje mi u suštini svi znamo kakav je problem bio elektrosnabdjevanja opštine Mjelić u nekom prethodnom periodu. Svi smo bili nezadovoljni tim čestim nestancima električne energije na ovom području i s te strane mi kao lokalna uprava smo pokrenuli određen broj inicijativa da bi se ti neki problemi prevazašli i riješili. Dodatno problemi su usloženi samom reorganizacijom javnog preduzeća, odnosno ovog mješovitog holdinga Elektroprivrede, gdje su u suštini Mjelić ostali bez tog uslužnog centra i gdje su u suštini građani nisu mogli da zadovoljite neke svoje potrebe vezano za i zaključivanje ugovora, prijavu kvarova i ostalih nekih stvari. Doduše, oni su se sami i modernizovali, te su, da kažem, neki sistem prijavi sad kvarova napravili po sistemu kao što je to uradio i Telekom. To su neke politike na nivou Elektroprivrede Republike Srpske i naravno mi smo reagovali u dva navrata ovdje kod nas. Boravili direktore zavisnog preduzeća Elektroprivrede u Bijeljini, jer to je naš, da kažem, centar koji je mjerodavan i meritoran za nas. I negdje još polovinom, odnosno tačnije 13. septembra ovdje, kad je gospodin Marko Mihajlović, direktor zavisnog preduzeća, bio u posjeti, je najavio otvaranje uslužnih centara, kako elektroprenosa, tako i elektrodistribucije. Evo, 1. novembra je zvanično i krenuo tamo uslužni centar elektroprenosa, uskoro bi trebao i ovaj elektrodistribucije da bude tu u opticaju. Također u nekom smislu je tamo pomlađena i kadrovska struktura vezano za same električarove i montere, tako da bi da je s te strane u suštini mislim napravljen neki dobar potez, ali sve to neće riješiti onaj glavni problem. Sve su to samo neke stvari koje se u suštini dobre su u smislu pružanja same neke te usluge, odnosno prisutnosti same Elektroprivrede tu, ali nama je važno da uredimo ove pravce elektrosnabdjevanja kako bi građani imali urednije snabdjevanje. Konkretno, glavni pravac naš snabdjevanja je sa ovog 35 kV dalekovoda Milić-Vlasenica. Također, sekundarni pravac snabdjevanja nama dolazio preko dalekovoda Kamenca, Novaka Saba, Milić, i u suštini da kažem, dalekovod lošem stanju. Davno je bio, da kažem, odavno nije bio rekonstruisan i mi smo u suštini, naravno, konsultujući struku, pokrenuli određene aktivnosti da se u suštini, da kažem, negdje ovi radovi uvrste u prioritet kad je riječ o investicijama u okvir Elektrobijeljine. I evo, raspisan je taj tender. Mi očekujemo za nekih mjesec od 20 dana do mjesec dana da će u suštini izvođač biti na terenu, gdje će se izvršiti rekonstrukcija ovog dalekovoda, takav bar imam uvjeravanja iz Elektrobijeljine. Također, uporedo smo inicirali taj problem zaraslosti mreže uopšte, kako dalekovoda, tako i niskonaponske mreže, i također sa nekim značajnim planom ovo naše područje opštine Mjelić je ubačeno u taj tender koji otprilike će se u istom nekom periodu završiti kao i ovaj tender, tako da evo negdje do kraja godine možemo očekivati neke prve radove vezano za to snabdjevanje. Upored ono što smo mi smatrali da je važno da pokrenemo, a to je da dobijemo neki stabilan izvor snabdjevanja, mi smo smatrali da je važno da u te neke njihove planove uđe i aktiviranje ponovo dalekovoda Skelane Milić, jer je tamo mreža prilično stabilna
i oni će već su bacili u plan za narednu godinu revitalizaciju ovog dalekovodnog pravca. Time je Milić dobilo praćno snabdijevanje iz tri pravca i realizacijom ovih aktivnosti trebalo bi da se napravi, da kažem, uredno snabdijevanje opštine Milići uz ovu neku aktivnost redovnu koju oni već imaju, a riječ je o rekonstrukciji niskonaponske mreže. Ona je u planu da se završi do 2025. godine, znači konkretno da se oni transportni žica zamijeni sa kablom i sa novim stubovima, tako da bi to trebalo da doprinese stabilnosti u snabdjevanju. Dakle, osim ovih projekata o kojima smo već govorili i koje ste pomenuli, opština je radila i na stvaranju, da kažemo, povoljnijeg ambijenta kako bi privukla određene investitore. Pogon Jugoteksa već je otvoren, također stvaraju se uslovi za još neke nove, oprema se i rekonstruiše, da kažemo, objekat osnovne škole u Novoj Kasabi. Dokle se tu stiglo, šta možemo očekivati u suštini, koji je investitore i šta se tu radi? Pa mi imamo neku tu stratešku orijentaciju da probamo da otvorimo neka nova radna mjesta, da privučemo neke ljude koji će doći investirati, otvoriti radna mjesta na području opštine Milići, jer sve ovo ostalo je uzaludno koliko ljudi ne mogu da zadovolje tu neku svoju osnovnu egzistencijalnu potrebu. Mi smo svi svjesni i broja ljudi koji imamo na zavodu i svih tih nekih problema koji to prati. Vi ste već naveli da je da kažem, u preduzeću Jugoteks je već otvorilo svoj pogon. Mi smo tamo izvršili adaptaciju tog prostora. Tamo već 20 žena radi. Oni imaju namjeru da proširi da kažem, tu neku svoju proizvodnju i da zaposle nova lica, to je da uvedu tamo drugu smjenu. Uporedo sa tim dole na samoj lokaciji u Novoj Kasabi, mi smo imali taj neki objekat škole koji je bio izuzetno zapušten i praktično je propadao, da ne kažem da je bio i u potpunosti i devastiran. Mi smo na neki način negdje ponudili ljudima koji bi imali interes, uzeli smo na sebe da izvršimo adaptaciju ovih prostora kako bi ljudi mogli otvoriti neke pogone. Konkretno dole su sad aktivna dva čovjeka, odnosno sa dva preduzeća su potpisani ugovori. Riječ o preduzeću Fibra World iz Gradačica i preduzeću A plus Tehno. Oni će, da kažem, najdalje do kraja mjeseca imate dole obezbeđene uslove da mogu da startuju. Konkretno kad sublimiramo sve ono što smo radili i što treba još da uradimo kako bi se ovi pogoni otvorili, uopšte Milić uložila 205.000 maraka u stvaranje uslova da ljudi krenu sa proizvodnjom. Uporedo s tim mi planiramo i aktiviranje gore same industrijske zone. Mi znamo da je u nekom prethodnom periodu bile su donijete neke odluke o uspostavi industrijskih zona u Podgori i na Jataristu, međutim odluke kao odluke su mrtvo slovo na papiru. Mi smo krenuli neku konkretnu priču, krenuli smo da se izradi projektno-planska dokumentacija. Ovdje je neki, da kažem, nacrt, odnosno skice sam izgleda te industrijske zone su već urađene. Mi ćemo izraditi projektnu plansku dokumentaciju, već smo aktivirali određen broj privrednika vezano za otvaranje pogona gore. Mislim da ćemo vrlo brzo već imati zaključen prvi ugovor o prvom privrednom subjektu koji će se gore otvoriti u industrijskoj zoni. Naravno, ne smijemo odstupiti od tog trenda. Uporedo smo poslali smo na preko 680 adresa određene upite za interes za otvaranje privrednih kapaciteta. Spremni smo zaista dati značajne privilegije u smislu ljudima koji se odluče da privredne subjekte svoje registruju i prošire svoju proizvodnju ovdje. Te subvencije koje budemo davali će se uglavnom odnositi na pripreme terena u toj nekoj greenfield zoni, određene priključke ove komunalne, kad je riječ o struji, kad je riječ o
ovaj, vodovodne i kanalizacione mreže, tako da ovaj, također opština je spremna da se odrekne svog onog dijela prihoda koji je njen prihod, znači ne mislimo tu na ove prihode koje ima, ovaj, koje ima država, odnosno Republika Srpska, po tom osnovu, ali svakako želimo da damo, da kažem, maksimalnu olakšicu svim privrednim subjektima koji bi tu perspektivu otvarali ovaj, svoje pogone. Kažem se, dosta njih smo razgovarali sa nekim smo možda u nekoj, da kažem, odmakloj fazi sa nekim na početku, ali ne sumnjam da ćemo ovaj aktiviranjem, ovaj početkom, da kažem, izgradnje gore tih privrednih kapaciteta ovaj, u samoj industrijskoj zoni sigurno krenuti u nekom pravom pravcu, jer je to jedino rješenje ovdje za ovaj prostor i za ljude, pošto su kapaciteti privrede koje trenutno imamo limitirani, sigurno ne mogu odgovoriti zahtjevima i potrebama ljudi koji se nalaze na tržištu rada. Mogu zaključiti da je na 6. redovnoj sjednici upravo u tom nekom smjeru usvojena i odluka o bratimljenju sa Starom Pazovom, je li tako? Tako je. Baš nekako u tom smislu, da kažemo, poslovnom i privlačenja investitora. Pa to nam je upravo bila i da kažem negdje osnovna ideja, pored ove neke ovaj, želje i potrebe da izvršimo povezivanje sa tim tamo ljudima. Ovaj, prvenstveno najveći broj ljudi iz ovog područja živi u Novoj Pazovi, ovaj, negdje u suštini oko 5000 ljudi sa ovog prostora tu živi, normalno te veze mogu trajati još neko vrijeme, međutim u toku tog ovaj, da kažem, smjene generacija, vjerovatno ukoliko mi sad nešto ne napravimo konkretnije, to će se i negdje i zamrijeti, ugasiti, ali ono što je nama u suštini prevashodno bio cilj, to je činjenica da je opština Stara Pazova jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji. Njen ukupan budžet je negdje oko 30 miliona eura. Oni imaju poslovnu zonu od 16.500 hektara i u toj poslovnoj zoni radi preko 1100 preduzeća i preko 3.500 preduzetnika. Oni u ovom momentu imaju potražnju za 500 radnika iz drugih sredina. Ovaj, naš je neki cilj, ovaj, i to je dogovor u suštini sa čelnicima opštine Stara Pazova, da se određeni broj privrednih subjekata već na samom tom ovaj, skupu povodom bratimljenja tamo animira, da eventualno koliko neko od njih ima želju da širi neke svoje poslovne kapacitete, da im uz ove olakšice koje smo mi spremni da ponudimo da opština Milići bude mjesto njihove nove investicije i novog širenja. Svakako se nadamo da će tako i biti. Evo, u ovom razgovoru da se dotaknemo malo i obrazovanja. Startovala je školska godina u septembru, naravno. Škole su spremno krenule, da kažemo, u novu školsku godinu i opština je također podržala sanaciju dijela područne škole u Dervinti, a značajna sredstva su uložena i u opremanje vrtića, kako bi vrtić danas brojao više od 90 djece. Pa tako je, mi smo u suštini ispratili početak školske godine u svim obrazovnim institucijama, počeli od predškolske ustanove Poletarac u Milićima preko osnovne škole Aleksa Jakšić do srednjoškolskog centra. Nastava trenutno se odvija u svim ovim obrazovnim ustanovama bez obzira na ovaj, ove pandemijske uslove. Mi jesmo u suštini dali, da kažem, jednu vrstu ovaj, intervencije kako bi se određeni problemi koje smo imali prvenstveno u predškolskom obrazovanju i osnovnom obrazovanju riješili. Kad je riječ o predškolskom obrazovanju, mi smo imali tamo limitirane kapacitete za prihvat djece. Postala je jedna lista čekanja tamo koja je po mene ajde bila negdje i vjerovatno i neprihvatljiva, i mi smo iz ugla neke lokalne zajednice dali neki svoj doprinos i kapacitet da se tu prevaziđe. Danas je tamo preko 90 djece, konkretno 96 se vodi po nekim spiskom, a naravno ima neki broj njih koji ovaj, zbog zdravstvenih problema nisu tamo, ali su formirane 4 grupe, te 4 grupe su praktično na maksimum. Naravno, ovaj, da bi se sve to odvilo, neophodno je bilo uraditi određene
i zahvate tamo, prvenstveno na pripremu te djeci, na nabavku opremi za tu djecu i pored te pripreme prostora, ali da kažem na angažovanje određene radne snage koja to može da isprati. I to sad će tamo ide, mi smo negdje u suštinu u dogovoru i sa upravom vrtića dogovorili da neki presjek napravimo na kraju godine i da vidimo tačno gdje smo, koje su tu neke potrebe i da onda, da kažem, predzvemo neke korake u cilju konačnog rješavanja tamo. Te tamo žene se zaista trude, načelo sa direktorom, i mislim da je rad vrtića sasvim dobar. Dalje gore što se tiče osnovne škole, mi smo imali, da kažem, određene stvari koje nisu bile adekvatne za sam nastavno obrazovni proces. Konkretno je gore škola u Dervente bila u jako lošem stanju. Mi smo, hajde, sad i sa dolaskom novog direktora gore aktivirali neke stvari, kao što prebacili smo određena sredstva na zahtjev škole, a da sanirano su gore neka tri mokra čvora, riješeno je pitanje prostora za izvođenje nastave fizičkog vaspitanja gore, nabavljene su gore nove peće za grijanje, konkretno tamo gdje se izvodi fizičko vaspitanje, nabavljena je peć na pelet koja je adekvatnija ovom sistemu, a da kažemo u jednom učionici je kupljena peć na čvrsto gorivo i da kažem stvoreni su neki kakvi takvi uslovi za odvijanje gore same nastave. Konkretno mi smo se posle uključili i u sam proces opremanja ovdje i sređivanja prostora u samoj centralnoj školi, gdje smo pomogli, da kažemo, opremanje i sanaciju tri učionice. I normalna škola se tu maksimalno uključila, je novi direktor i izvojili su neka vlastita sredstva, angažovali su i neka donatorska sredstva i eto negdje u suštini tu i neki putokaz kako treba raditi. Škola je također s ostalim nekim sredstvima odradila neke i stvari vezane za području školu dole na Dumnici. Sanirala je neko sokle, također izvršeno je farbanje onih linija na sportskom terenu gdje su u suštinu uključili učenike. I sve je tu mnogo, mnogo važno sa te strane da se ti neki procesi nesmetano odvijaju. Mi smo u cilju neke podrške dalje riješili imovinsko-pravne odnose za pristup onim stanovima školskim tamo, jer mi imamo sad neku situaciju da se saobraćaj odvija kroz samo školsko dvorište, što je ovako po meni neprihvatljivo. Evo, mi smo proveli i procedure javne nabavke i evo, danas konkretno je izvršeno otvaranje tih ponuda i uskoro bi trebalo da krenu i radovi gore na izgradnju ovog pristupnog puta. Opet sa druge strane, to će nam biti, da kažem, negdje dati nam mogućnost da se pristupi ograđivanju školskog dvorišta. To sigurno jeste jedan od najbitnijih projekata kad je riječ o stvaranju gore uslova za sam proces obrazovanja. Kažem, zahvalnost velika je vlade Republike Srpske i gospodin Radovan Višković, on se već prebacili školu 20.000 maraka za početak izgradnje ograde na same škole. Naravno, mi ćemo, pošto su ukupna sredstva negdje gore nešto preko 60.000 maraka, tražiti još da kažem neki izvora da se to gore dovrši. Također imamo u planu saniranje onog pristupa samoj školi, odnosno one ulice kratke koja vodi do škole, koja je u jako lošem stanju, ali negdje u suštini smo gledali da se poredaju ti neki postupci po redu i ti neki prioritet, tako da evo, nadam se da će tu biti neki bolji uslovi, kao eto, da kažemo, i u toj nekoj osnovnoj ulozi u svim tim obrazovnim institucijama da se probaju naći što bolja učila, da djeca imaju što bolje uslove gore za rad, jer sistem obrazovanja je jedan od bitnijih stubova koji utječe na sam kvalitet života uopšte.
Vratit ću se ponovo na poljoprivredu. Vi ste, kada smo govorili o nacrtu plana investicija, također rekli da u planu je i navodnjavanje određenog dijela, odnosno cjelokupne teritorije opštine Miliće. Također, nedavno su podijeljeni i plastenici, tu je opština također bila sufinansijer, a u nacrtu budžeta za 2022. planirano je za subvencije negdje oko 90.000 konvertibilnih maraka. Šta će biti, da kažemo, podržano kroz ovaj novac? Pa vidite, mi u suštini ove godine smo imali 100.000 maraka, mi ćemo vidjeti ono, te neke naše mogućnosti da probamo vratiti taj iznos. Napomenuli ste da evo, to je jedan od projekata koji smo financirali, odnosi se na podjelovi plastenika. Radili smo to u partnerstvu sa Ministarstvom poljoprivrede i jedinicom za koordinaciju poljoprivrednih projekata. Ukupna vrijednost tog projekta je negdje 78.000 maraka, negdje u suštini 44.500 jedinica za koordinaciju poljoprivrednih projekata. Ovaj ostatak smo opština i korisnici sufinansirali. Ti plastenici se montiraju na terenu i ono što u narednom periodu slidi, to je akademite neke edukacije, podjela rasadnog materijala i ostale opreme koja je potrebna za počinjanje tog procesa proizvodnje. Već imamo dogovorenu neku priču o uspostavi prodajnih punkteva, konkretno 4 prodajna punkta uz magistralni put, koji će omogućiti tim poljoprivrednim proizvođačima da svoje poljoprivredne proizvode prodaju po tim maloprodajnim cijenama, jer oni nisu veliki robni proizvođači da bi se moglo uklopiti u ove neke poslove snabdijevanja nekih drugih lanaca većih i slično. Pored toga, evo, mi u suštini radimo intenzivno i imali smo i u petak ovdje sastanak sa jednom njemačkom organizacijom HELP. Planiramo neke projekte za razvoj pčelarstva, jer smo to negdje u naše programe i definisali kao neki od ključnih projekata oblasti poljoprivrede. Planiramo raditi i u sektoru ovčarstva na poboljšanju sortne strukture, naravno dalje nastaviti proces povećanja površina pod zasadima voća. Već imamo, da kažem, određene projekte koji su funkcionisali ove godine i daćemo im podršku i sljedeće godine, a odnose se na ovu agrotehniku za malinarsku proizvodnju. Slično neki sistem planiramo da uvedemo za proizvođača šljive, da bi jednostavno te zasade koji se podižu i oni koji su već aktivni povećali njihovu redovnost u prinosu, jer mi znamo da ovdje ljudi imaju taj problem. Tako da eto, imamo da kažem dosta tih nekih zamisli da probamo da realizujemo. Evo i danas smo u okviru ovog tima za lokalni razvoj razmatrali smo neku mogućnost šta bi to bilo, da kažem, od projekata iz oblasti poljoprivrede karakteristično da bi opština mogla se prijaviti na poziv EU for 4 Agri. Tako da eto, negdje ćemo u suštini davati neki taj akcenat na razvoj poljoprivredne proizvodnje, jer to jeste jedna od važnih segmenata i za povećanje, da kažem, budžeta, domaćinstava, a negdje u suštini i za ostvarivanje osnovnog prihoda, jer mi imamo u suštini na području opštine značajan broj poljoprivrednih gazdinstava koji već funkcionišu tako i najveće, negdje preko 400 poljoprivrednih gazdinstava je registrovano na području opštine Miliće. I evo za kraj, epidemiološka situacija na području opštine. U petak je održana i sjednica štaba za vanredne situacije povodom početka imunizacije građana trećom dozom vakcine. Vi ste tada rekli da je situacija stabilna. Evo kakva je ocjena, dakle da još jednom sublimiramo. Pa ta situacija i dalje stabilna. Kad gledamo brojeve koje imamo sad i brojeve koje smo imali u novembru prošle godine ili recimo na proljeće ove godine, ti brojevi su mnogo, mnogo bolji nego tada. Evo danas, sa današnjim danom, imamo negdje u suštini 17 ljudi koji su potvrđeni. Ti brojevi se uglavnom tako i vodi. Od nekih 15 do 20 ljudi se u kontinuitetu javlja kao oboljeli. I to je naš razlog zbog kojeg smo rekli da je situacija stabilna. Također, kad gledamo
te neke brojeve ukupno oboljelih, one zaista nisu sad neki brojevi koji plaše, to su u suštini neki brojevi od konkretno u prošlom mjesecu imali neki 26, ovaj, u ovom mjesecu smo imali negdje oko 32, tako da je to u suštini negdje tu, to su neki stabilni trendovi gdje nemamo, da kažem, eksplozije neke u smislu naglog povećanja broja oboljelih, što ne mora značiti da će biti tako nepromijenjeno. Ono što mislim da jeste razlog takve situacije na području opštine Miliće je prvenstveno što imamo značajan broj građana koji su se primili vakcine. Ja lično smatram da je jedino vakcinacija pravi odgovor na ovo sve. Ajde, u ovom nekom prvom momentu su neke razne mjere primjenjivane, jer tad nije bilo nekog tog odgovora u smislu vakcinacije. Sada kad je to tu, ja ne vidim, da kažem, neki smisao veliki uvođenje nekih velikih restrikcija, jer ono što je sigurno da je virus taj tu i da on jednostavno ne može nestati sam od sebi. Nama jeste cilj da se stvori taj neki kolektivni imunitet, mislim nama, govorimo na globalnom nivou, da se stvori taj neki kolektivni imunitet i da ovo postane još jedna od tih nekih sezonskih bolesti. Kad gledamo ovo sad što imamo, evo ja ću još jednom iskoristiti priliku, apelovati na građane da iskoriste priliku. Mi imamo situaciju da vakcina kod nas dostupna, nije to tako u svim zemljama, da kažem, zemlje koje su čak imaju daleko bolje procente vakcinisanih su imale određene liste čekanja vezano za dobijanje ovih vakcina. Evo, mi imamo situaciju da trenutno imamo i ovu prvu vakcinu za prve i druge doze, kao i ovu booster vakcinu, kao vakcinu za treću dozu, i svakako da svi treba da iskoriste priliku i da prvenstveno zaštite sebe, pa onda da kažemo svoje najbliže, a štiteći sebe i svoje najbliže mi dajemo taj neki doprinos da štitimo društvo u cjelini. Mislim da je ovo dobra poruka za kraj našeg razgovora. Imate li možda još nešto dodati? Pa svakako, evo, to ja bi prije svega pozdravio sve građane opštine Miliće. Poželio im svako dobro, poručio sreću i zdravlje, evo, da se zaštite kako bi se sačuvali, i evo, nadamo se da ćemo ovim nekim našim radom doprinijeti da se određeni problemi riješe, da se razumijemo, nemamo, ovdje niko ne posjeduje čarobni štapić i mi nismo neki samađančar pa ćemo riješiti sve što se nađe kao problem. Sve su to procese, evo, i ove neke stvari koje smo krenuli vezano za privlačenje investicija, za otvaranje radnog mjesta. Moramo biti realni i reći gdje smo mi tu. Mi smo u suštini u tim procesima na početku. Možda je trebalo u ove procese krenuti mnogo i prije. Ja ne mogu se vraćati unazad i ne mogu ispravljati neke sad krive drine koje su pravljene, ali u suštini ono što moramo raditi, moramo se okrenuti ovom što je sad aktualno, moramo naći odgovor za ove ljude koje imamo ovdje i nek nas Bog sačuva, pa ostalo će biti. Hvala vam na razgovor. Hvala vam. Miliće info. Poštovani slušaoci, pratili ste emisiju Milići info. Gost u današnjem izdanju emisije bio je načelnik opštine Milići, Marko Savić. Hvala za pažnju. Milići info. Utorkom od 13 časova, investicije, privreda, budžet opštine i druga aktuelna pitanja, teme su kojima se bavimo.